U Kukujevcima je počeo turnir u malom fudbalu u organizaciji tamošnjeg fudbalskog kluba Obilić, dok je sponzor turnira kompanija Agro Papuk iz Kukujevaca. Učešće na turniru prijavilo je 12 ekipa iz Šidske i okolnih opština, a predsjednik kluba Dejan Uskoković o turniru kaže sljedeće. Nakon 8 godina nije bilo turnira u Kukujevcima, ponovo se vratilo, što kaže, ponovo se vratilo na staro mjesto da opet obnovim ovaj, to je bio nekad vidovdanski turnir. Ako Bog da, i sljedeće godine ćemo vratiti, da bude 28.6. Skup ekipa je trenutno 12, mislili smo da će malo biti više, pošto su nagrade bogate. Organizatori su očekivali veći broj prijavljenih ekipa, ali je bilo izvjesnih poteškoća. I pored toga, nadaju se da će turnir uspješno da se realizuje i da će privući i publiku. Međutim, imamo problema sa dosta klubova, je počelo svoje pripremne utakmice u velikom fudbalu i ekipe ne dozvoljavaju svojim igračima da igraju na betonu zbog povreda i ovo, i onda malo i razumemo da je teško sad naći ekipe, te jako su dobre nagrade, očekujem jako dosta ljudi i dobre posete i jako lepog fudbala. Nadam se da će 10 dana sigurno trajati. Što se tiče nagrada, nisam rekao, nagrade su 300.000 je prva nagrada, druga je 150, treća je 50.000. U prvom susretu ekipa domaćina Obilić iz Kukujevaca poražena je od gostiju Agrar Petrović iz Šapca sa rezultatom 5-2. Turnir se nastavlja dalje prema utvrđenom rasporedu, a obezbeđeno je i reflektorsko osvetljenje.